Posle 25 godina, ovog februara prvi put je održana virtuelna maškarada, kako se ne bi prekinula tradicija obeležavanja početka prolećnog ciklusa pokladnih običaja. Ovo je program negovanja nematerijalnog kulturnog nasleđa i podsjećanja na običaje koji su u vezi sa našim istorijskim nasleđem, što je jedan od novijih koncepata kulturne zaštite. S druge strane, ono što je izuzetno aktuelno kada je maškarada kao program u pitanju, jeste i jedan dijalog između nosilaca, publike i institucija kulture kada je u pitanju čuvanje nematerijalnog kulturnog nasleđa. Učesnici maškarade bili su uglavnom učenici osnovnih i srednjih škola koji su svoj umetnički izraz predstavljali kroz maske. Ove godine smo na našu nesreću prinuđeni bili da se prilagođavamo novim uslovima koji podrazumevaju da ne možemo da se okupljamo u velikom broju na ulicama. Pa smo eto mi osmislili da održimo maškaradu u nekom virtualnom prostoru i to smo učinili tako što su naši učesnici fotografije poslali sa svojim maskama. Naši stručnjaci su odabrali najbolje maske, a glasanje je takođe obavljeno putem Facebooka. Tako da, pobedničke maske će se naći od 12. marta na dva velika bilborda u centru grada. Maškarade su događaj koji su finansirali Pokrajinski zavod za kulturu i javno informisanje i Gradska uprava za kulturu, koji su smatrali ovaj događaj značajnim za Novi Sad, sa potencijalom da on preraste u karneval ozbiljnih razmera.